Gospodine Tošić, ono što je najvažnije kada su u pitanju ovi uzrasti, to je da se deca okupljaju, da se druže, da budu zdrava i to je u stvari poruka Fudbalskog saveza Srbije kada su u pitanju, kada je u pitanju ovaj fudbal, da tako kažem. Tako je, to je osnovna poruka čitavog projekta Mi Max Liga Srbije, igra fudbal, bude sreća. Deca ovom uzrastu do 12 godina jedine su obuhvaćene kroz ovaj projekat koji se zove Fudbalski savez Srbije sa bazom podataka. Preko 900 ekipa je ove godine uključeno, preko 24 gradskih liga od Subotice do Preševa i ovaj sistem takmičenja, kao što ste rekli, pre svega ima želju i osnovni cilj izgleda da se deca bave fudbalom i sportom, a kasnije onaj drugi takmičarski deo. Za sve one koji žele da se takmičarski bave ovim delom programa, predviđene su regionalne završnice i završnice za prvaka Srbije. Danas smo zaista uživali u prazniku fudbala ovde u Pirotu, koji je ove godine osma sezona kako se igra Mini Maxi Liga u Pirotu, okupila djecu iz Pirota, Dimitrov, da pamuću se treba pamuti, a pre svega da te velika zahvalno želim da, da ovim putem javno se zahvalim i roditeljima, trenerima koji okupuju ovu djecu i pomažu im da zaista nauče te prve fudbalske korake, bez njih čitav ovaj projekat ne bi mogao da uspije. Ako je suditi po ovoj atmosferi, sve poruke su ispunjene, Mini Maxi Liga je opravdala svoje, svoje postojanje. Tako je, Mini Maxi Liga je inače i dobitnik u EFIM-e nagrade u bazičnom fudbalu kao najbolji nacionalni projekat bazičnog fudbala. Također imamo